Drago mi je što je toliki broj ljudi uzeo učešće u ovom zaista, da kažem, u ovoj velikoj proslavi. Badnje večer, odnosno badnje dan je samo iščekivanje sutrašnjih praznika Božića, odnosno rođenja Hristova. Sada će ljudi naši uzeti u crkvi malo badnjaka, malo slame, odneće kući, a to je u stvari podsjećanje da se Hristos rodio u štali i da je on, postavši čovjek, došao da služi ljudima, da služi narodima. Nije on došao da gospodari. Tako i mi ne treba da zaboravimo nikada na to, nego da se setimo toga i da nećemo vidjeti napretka, nećemo vidjeti, ajde tako da kažem, boljitak, ako želimo da gospodarimo jedni na drugim, nego da, kao što je Hristos bio sluga, da i mi služimo jedni drugim, da nastavnik služi u školi, da vojnik služi državi, da sveštenik služi u crkvi, da gradonačelnik koji je bio sa nama ovdje, da služi građani. Tek onda ćemo vidjeti u stvari blagoslov Boži i onda će u stvari Bog nama doneti i sreću i radost i mir i onda ćemo moći da pevamo, da govorimo one reči koje su anđeli govorili kada se Hristos rodio. Slava Bogu na visini, na zemlji mir, među ljudima dobra volja. Neka bude blagoslov Boži na sve ove ljude koji su sada došli ovdje. Neka je blagoslovena večera ove badnje večeri i daj Bože da tako veliki broj ljudi uvek bude ovim velikim praznicima, da se radujemo sutra, da svi zajedno proslavimo rođenje Hristovo na liturgiji, koja je u stvari zajednica vernih, gdje ćemo mi sutra pevati tropar i roždestvo Hristovo. Svima želim srećne badnje večer, svima koji slave i blagoslov Božji neka bude na svima.